Sa područja muftijstva Zeničkog, ove godine petu islamsku dužnost obavit će 300 hađija. Od tog broja 152 osobe, buduće hađije, dolaze sa područja Međlisa islamske zajednice Zenica, no tačan datum njihovih polazaka još uvijek nije preciziran. Okvirno, Ured za hađi i umru odredio je da je polazak hađija na relaciji Sarajevo-Medina od 29. jula do 4. augusta ove godine, a povratak od 17. do 23. augusta ove godine. Tačne, precizne informacije hađijama o broju leta, satnici itd. dostavit će ili njihovi vodiči ili nadležni međlisi u narednom periodu. Cijena odlaska na hađ ostaje nepromijenjena u odnosu na prošlu godinu, te će iznositi 8.150 konvertibilnih maraka. Istovremeno na snazi je i dodatna taksa od 950 konvertibilnih maraka za hađije koje su ovu svetu dužnost već ranije obavili. To je od kraljeva Saudijska Arabija određuje kako bi se omogućilo većem broju ljudi da u stvari uopće obave hađ. Odnosno da oni koji su jednom obavili, koliko je u stvari dužnost svakog muslimana da jednom za života, ukoliko je u mogućnosti obavi hađ, da se pruži muslimanima, svim muslimanima koji su u mogućnosti prilika da barem jednom obavi hađ. Prije samog polaska buduće hađije bi trebale da se izmire s osobama s kojima su eventualno u nekoj zavadi, odnosno da raščiste račune, da očiste vlastita srca i duše i da se oslobode ljutnje, zaključuje Husić. Odlazak u Meku i Medinu već nekoliko godina obavlja se isključivo avionskim prijevozom zbog nemira u Siriji. Za Zenica Info, Lamija Pojskić.